razmjena podataka s providerima telekomunikacijonih usluga legitimna i policija za to ima podršku državnog tužioca ukoliko postoji osnovana sumnja o izvršenom krivičnom dijelu, izjavio direktor uprave policije Veselin Veljović na sjednici Komisije za sprovođenje strategije za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Predstavnici civilnog sektora ocijenili međutim da je policija kršila zakon o privatnosti. Agencija za zaštitu podataka o ličnosti sprovela nadzor kod MTEL-a, Telenora i T-Coma i ustanovila da operateri na osnovu sporazuma o saradnji dostavljaju listinge upravi policije. Čitajući izvještaj, ministar pravde Duško Marković istakao kako agencija ima stav da listing podrazumijeva veći obim podataka i da se ne može dobiti bez naloga sudije za istragu. Nakon toga agencija naložila izmjenu sporazuma. Također je utvrđeno da uprava policije preko pristupa interfejsa bez ograničenja ima 24 sata pristup kompletnoj bazi zakonski sadržanih podataka u elektronskom saobraćaju operatera bez izolacije, bez vidonosno interesantnih komunikacijonih adresa. Direktor uprave policije Veselin Veljović kaže da zapisnici i rješenja koje je Agencija za zaštitu podataka donijela u postupku predmetnih nadzora nisu dostavljeni upravi policije. Iz nevladine organizacije MANS poručuju da je agencija u materijalu koji posjeduju navela da su ta dokumenta uredno dostavljena. A ili gospodin Veljović ne govori istinu ili uprava agencija za zaštitu podataka o ličnostima ne govori istinu. Tek neko ne govori istinu. Ili su ti izvještaji dostavljeni upravi policije ili nisu. Ali mislim da bi bilo vrlo korisno da ih ipak mi kao članovi nacionalne komisije dobijemo, jer nas mnogo više interesuje šta je agencija našla u policiji nego šta je našla u MTEL-u ili Telekomu. Ja uvijek govorim istinu, za razliku od nekih drugih, uz napomenu da onog trenutka kada je nama bez rješenja i u verbalnoj komunikaciji saopšteno problemsko pitanje da uprava policije treba korigovati sporazume sa provajderima, od tog trenutka, to saopšteno i provajderima i upravi policije, od tog trenutka uprava policije nema više konekciju i ne poštuju se sporazumi i nema dostupno linkovima i bazama podataka. CEMIA kažu da ih dodatno zabrinjava stavka iz izvještaja u kojoj se navodi da je uprava policije sa Telenorom razmjenjivala podatke bez sporazuma. Čudi me kako ste mogli tako eksplicitnu normu kao što je član 126 stav 5 Zakona o elektronskim komunikacijama da zanemarite i da vršite razmjenu podataka sa operaterom Telenor mimo zakonske procedure. Potpisali smo sporazume da ne bi radili na pamet, da ne bi radili nešto što nije u skladu sa zakonskim ovlašćenjima i da bi u odnosu na sporazum i precizno definisane obaveze uprave policije i provajdera tačno i precizno definisali nadležnosti i postupanje i ostavili dokumentovan trag u odnosu na sve to što se radi. Izvršni direktor Mansa Vanja Ćalović kaže da je uprava policije do danas 20.000 puta prekršila zakon i pravo na privatnost građana. Kaže da je iznenađena da se diskutuje o tome da li je u tumačenju zakona u pravu uprava ili agencija. Veljović demantovao tvrdnje da on krši zakon. I državni tužilac Ranka Čarapić poručila da uprava policije ima pravo da prikupi podatke kada postoje sumnje da je izvršeno krivično djelo. Posao policije je da primjenjuje ZKP, a posao agencije je da obezbijedi da pravo na privatnost građana bude zaštićeno u skladu sa Ustavom i međunarodnim konvencijama. U tom smislu čini mi se da ni odluka agencije, a ni rješenje savjeta, agencije ne ostavljaju prostora za dilemu. Dakle, oni se vrlo jasno i eksplicitno pozivaju na niz presuda Europskog suda za ljudska prava, neke čak iz 1984. godine. Dakle, prije 20 godina Europski sud za ljudska prava je utvrdio da uprava policije nema pravo da pristupa listinzima. Kada god po našem i po mom shvatanju ove odredbe, pa i po tumačenju u komentarima, kada god postoje osnovi sumnje da je neko lice izvršilo krivično djelo, po meni, uprava policije ne samo da ima ovlašćenje, nego ima obavezu samo inicijativno, ne čekajući nalog tužioca, a može naravno to, kako zakon kaže, i po nalogu tužioca da traži podatke. Osim predstavnika vlade i civilnog sektora, sjednici prisustvovali i predstavnici delegacije Evropske unije u Crnoj Gori i Američke ambasade.